أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم إنا نسألك علما نافعا ونعوذ بك من علم لا ينفع رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ربي يسر ولا تعسر ربي تمم بالخير امين يا رب العالمين. U ime i sa imenom uzvišenog Allaha dželešanuhu, draga braćo, cijenjene sestre i majke, dragi i voljeni džemate Tabačkog mesdžida, assalamu alejkum. Na samom početku Allahu činimo zahvalu što nas je i noćas okupio ovdje da se družimo u Tabačkom mesdžidu, da slušamo hadise Rasulullaha sallallahu alejhi ve sellem. I ono što na početku molimo Allaha je da nas počasti korisnim znanjem, a tražimo od njeg utočište da nas zaštiti od znanja koje ne koristi. Usto Allaha dželešanuhu molimo da ovo vrijeme koje smo ovdje u Tabačkom mesdžidu, da ovo vrijeme dok gledamo i slušamo halku hadisa, bude vrijeme kad će Allah dželešanuhu naše stanje popravljati nabolje. A onog trenutka kad izađemo iz Tabačkog mesdžida, onog trenutka kad završimo slušanje i gledanje halke hadisa, da nas Allah tad počasti da to vrijeme bude vrijeme kad ćemo mi stanje oko nas mijenjati nabolje. Na samom početku volio bih da nas sve zajedno pozovem da i ovaj put sebi damo za zadaću, sebi damo zadatak da zapamtimo bar jednu stvar, bar jedan ajet, hadis, neku možda priču koju ćemo ponijeti inšala s ove halke hadisa. Da ne budemo poput primjera one dvojice momaka, mladića, poznat jedan primjer kad su pričali o hudbi. I sad ovaj koji nije bio tu pita svog prijatelja kako je bila na hudbi, kakva je bila džuma. Kaže, bilo je super, bilo je lijepo, mašala. Pa kaže, šta je efendija pričao na tvoj hudbi? Kaže, ne znam šta je pričao, ali je bilo lijepo, bilo nam je fino. Pa da ne bi mi bili takvi da evo sad, kad razmislim o onoj prošloj halki koja je bila prije 7 dana ili o hudbi koja je bila možda u petak, mi muškarci, da ne bi bili tada, da se kad pokušamo se sjetiti šta smo slušali, da ne možemo se sjetiti bar jednog ajeta, bar jedne stvari. Pa evo, čovjek kad sebi da zadatak, inšallah, to će onda i uroditi određenim plodom. Razmišljajući kako da to bude što učinkovitije, kako da olakšam i sebi, a i vama, odlučio sam da uz Božju pomoć noćas govorimo o 3 ideje, o 3 teme, i da ih uz Božju pomoć pokušam što konciznije obraditi s par rečenica. Pa evo, na samom početku, prije nego što uđemo u čitanje hadisa i prije nego što krenemo sa halkom hadisa, volio bih da proučimo, kako smo to ustalili, da proučimo dovu pred dušu imam Buharije i da zamolimo Allah dželešanuhu da se okoristimo od ovog hadisa koji je noćas na redu. Ridan lillahi ta'ala. S Božju pomoć počet ćemo s prvom idejom i ko bude znao nakon halke hadisa da nabroji sve 3 ideje, mašala, on može reći za sebe ili ona može reći za sebe da je ovu halku bio prisutan, ne samo fizički, nego i psihički. Kad pogledamo malo i prisjetimo se našeg velikog imama, imama Buharije, i volio bi da kažemo par rečenica o njemu. Nije mi cilj noćas da nešto spominjemo o njegovoj biografiji, da nešto spominjemo o njegovom životu, ali samo ta jedna dimenzija. Imam Buharija je umro prije toliko stoljeća. Međutim, i dan danas taj velikan se više spominje i veći je spomen na njeg ostao nego skoro i na jednog živog insana. Kako je moguće da jedan čovjek koji je preselio, da jedan čovjek koji je umro, dan danas mi spominjemo više njega nego neke žive ljude? On je iza sebe ostavio djelo, među brojnim djelima to je ova zbirka hadisa, koji su produžili njegov život. I Allah zna, ali spomen na njeg će ostati do sudnjeg dana. Poznata je jedna priča o hođi koji je otišao u jedno mjesto i gleda mezaristan i na bašlucima
ime, prezime, ali piše neki broj. I taj broj bude obično mal, 5, 6, 10, 12. I on kad je sreo se s ljudima iz tog mjesta, kaže im šta oni brojevi na vašim baštucima znači. Kaže, hođa naš dobri čovjek, mal broj dana u svom životu živi rahat. Pa smo mi te dane bilježili i onda na baštuk napišemo koliko je dana insan živio rahat u svom životu. Kaže on njima, ja sam noćas vaš musafir i ako Allah Želešanhu uzme moju dušu sebi, vi na baštuk moj napišite umro, a nije ni živio. Nula dana on bio rahat. Onako lijepa priča, poučna, ali me je dobro zabrinula. Ako malo drugačije interpretiramo ovu priču i ako malo drugačije interpretiramo ovu rečenicu, umro, a nije ni živio. Draga braćo, cijenjene sestre i majke, ovog trenutka da Allah Želešanhu našu dušu vrati sebi. Šta smo mi iza sebe ostavili da bi ljudi rekli koji su ostali poslije nas, taj čovjek je živio. Mi obično računamo na to, pa evo imamo možda porodicu, imamo naše roditelje koji ima svoju djecu, ta djeca bi ga spominjala. Međutim, svjesni smo činjenice da djeca svoje roditelje par godina možda intenzivno spominju i to polako se smanjuje. A da ne govorim unuci i tako da. Tako da, ko doživi 100 godina spomena, može se reći za njega da je dobrog nekog posla odradio. Međutim, je li to dovoljno? I čovjek sad kad bi malo ovako razmislio, pa šta je to iza sebe ostavio? Putovanja, koliko je on imao znanja, koliko on, koji je stepen edukacije dostigao, ne vjerujem da bi ga ljudi zbog tog spominjali. To je nešto što je čovjek valio sebi. Šta si uradio dobro za svoju porodicu prije svega, odnosno šta si dobro uradio za ovaj umet, za umet poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Odnosno na kraju, šta si dobro uradio za čitavo čovječanstvo. Što smo tu više uradili, potom će nas ljudi više imati potrebu i više će nas spominjati. I više ćemo živjeti. Razmišljajući o tome, da li je rano da sad spominjemo, jer mahom hvala Allahu Dželešanuhu, džemaat Tabačkog mešhida čine i srednjoškolci i studenti, ali hvala Allahu Dželešanuhu imamo i znatno starije džemaata, zrelijeg. Shvatio sam da nije rano. I onda nailazim na jednu rečenicu tako lijepu. Kaže, život je poput rečenice ili poput knjige. Nije bitno koliko je ta knjiga, koliko je ta rečenica duga, nego je bitno imalo na smisla. Naš život će imati smisla onoliko koliko mi naše strasti ne budemo stavljali na prvo mjesto. Ukoliko samo budemo gledali sebe i to da zadovoljimo svoje strasti, mi nećemo imati prostora u našem životu da ostavljamo hajra za druge i nećemo živjeti, možda ni jedan dan umrijećemo, a nećemo ni živjeti. U tom pogledu, možda još gore bi bilo da nas Allah sačuva posebno od toga da čovjek umre, a da je bilo bolje da nije ni živio. Pa znamo, i sure Amme Yetesa el un sure Nebe, kad učimo da će nevjernici reći kale ja lejteni kuntu turaba, kamo sreće da sam bio zemljet, kamo sreće da nisam nikako ni postojao. I ono što je veoma bitno, nevezano koliko imamo godina, nevezano kakvoj smo možda financijskoj, materijalnoj sposobnosti, mogućnostima, bitno je da čovjek nanijeti da uradi neko dobro djelo koje će činiti hajr ljudima, da na taj način uradi hizmet ovom umetu. Jer kaže ulema, čovjek šta želi, Allah Dželešanu mu olakša put do toga. I onda evo ne mogu, a da se ne zahvalim našem hafizu, Ahmedu Hamidoviću, koji nas je počastio na jaciji, predvodio nam i evo pručio nam i ove ajete iz Kur'ana i Kerima. Zašto njega posebno bi volio da spomenem? Još ko srednjoškolac, znači nevezano koliko smo godina imali. Na takmičenju, svjetsko takmičenje kod Mekije, kod Ćabe, on donosi nama, Bošnjacima, prvo mjesto iz učenja Kur'ana. I onda mi Bošnjaci, možda koji s vremena vrijeme posumnjamo, pa i kakvi smo mi muslimani, ko zna, možda loše i učimo, dođe nam dokaz da mi muslimani, mi Bošnjaci, trebamo biti uzdignute glave. Imamo razlog da se ponosimo i možemo. I upitno je, i doista je nešto o čemu bi trebalo da razmislimo, ko nam je to naše samopouzdanje uništio? Ko nam je rekao da mi nešto ne možemo? Zašto smo izgubili tu vjeru u nas sami? Pa znamo da je bilo perioda kad je Šejhul Islam, znači vrhovni poglavar u islamu, bio Bošnjak. I ono što je posebno, evo hvala Allahu Dželešanuhu kod ovog našeg hafiza je posebno, što mu i majka i babu su Bošnjaci. Pa ne možemo reći, pa dobro, on je sin nekog možda Arapa, pa je zato pobjedio. Ni, Bošnjaci. To nama svima ostavlja priliku da zanijetimo ime Allahu Dželešanuhu, da uradimo neki hizmet po kome će nas ljudi spominjati. I evo,
prije nego uđemo u hadis, još jednom ponavljam ovu rečenicu, pa je prva to ideja o kojoj bi volio da razmislimo i prva ideja koju bi volio da ponesemo s ove halke hadisa, kaže umro, a nije ni živio. Imamo li mi dijelo koje će svjedočiti kad umremo da smo bili muslimani? Koje će svjedočiti naše hadet, kao što ima Buharija ovu zbirku hadisa. Imamo li neko dijelo koje će svjedočiti da su u 21. stoljeću u Bosni živjeli istinski sljedbenici umeta poslanika sallallahu alejhi ve sellem? Allah, molim da tragamo za tim odgovorom. Hadis je 923. Kitabu džumuati. Babu men kale fil hutbeti ba'da senaj emma ba'd. Hadathana Muhammed ibn Ma'mer, kale hadathana Abu Asim an Jarir ibn Hazim, kale sami'atu wa Hasan, jekul hadathana Amru bin Taglib. Znači, knjiga u džumi, 923. hadis, pričao nam je Muhammed bin Ma'mer i kazao da mu je prenio Ebu Kasim od Džafer bin Hazima da je rekao kako je čuo Hasana Basriju, gdje kaže da mu je pričao Amr bin Taglib. E da čujemo sad hadis. Enna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam utje bi malin ev sebjin ta kaseme. Kaže, došlo je poslaniku sallallahu alaihi wasallam, priča Amr bin Taglib, donese mu je dohodak. On ovdje ne zna je li to bio zekat iz Bahreina ili to bila neka ratna dobit i kaže, Boži poslanik alaihi wasallam je to podijelio među svojim narodom. Pa kaže, fe eata riđalan wa taraka riđala. Pa kaže, nekim ljudima je dao, ali neki je izostavio, napravio selekciju poslanik sallallahu alaihi wasallam. فَبَلَغَهُ أَنَّ لَذِينَ تَرَكَ عَتَبُ. I onda kaže poslanika sallallahu alejhi ve sellem su obavijestili da je one koje je znači izostavio, kojima nije dao mjeta, korili poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Pa kaže poslanik alejhi ve sellem je فَحَمِدَ اللَّهُ ثُمَّ أَثْنَى عَلَيْهِ ثُمَّ قَالَ. Pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem zahvalio, iznio pohvalu na Allaha dželešanhu, pa je onda rekao اَمَّا بَعَدْ, a nakon toga, a potom فَوَاللَّهِ إِنِّي أُوْتِي الرَّجُلْ وَأَدَعُ الرَّجُلْ. Kaže, tako mi Allaha, ja nekima dam, a neke izostavim. وَالَّذِي أَدَوُ أَحَبُّ إِلَيَّ مِنَ الَّذِي أُعْطِي وَلَكِنْ أُعْطِي أَقْوَامًا لِمَا أَرَى فِي قُلُوبِهِمْ مِنَ الْجَزَعِ وَالْهَلَعِ وَأَكِلُ أَقْوَامًا إِلَى مَا جَعَلَ اللَّهُ فِي قُلُوبِهِمْ مِنَ الْغِنَى وَالْخَيْرِ. Pa kaže poslanik alejhi selam, znači nekim je dao, nekima izostavio, a kaže, onaj koga izostavim, draži mi je od onog kome sam udijelio. Nekim ljudima udjelim imovinu zbog tog što osjetim u njihovim srcima nestrpljivost i malodušnost. Neke ljude prepustim bogatstvu i dobroti koje im je Allah dželešanuhu stavio u njihova srca. Pa kaže dalje, فَمِنْهُمْ عَمْرُ بِنْ تَغْلِبِ. A kaže, među njima je bio ovaj Amr bin Taglib koji prenosi hadis. I sad Amr veli, فَوَاللَّهِ مَا أُحِبُّ أَنَّ لِي بِكَلِمَةِ رَسُولَ اللَّهِ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَمْ حُمْرًا نَعْمُ. Tabahu Yunus, sadaka Rasulullah. Kaže Amr bin Taglib, tako mi Allaha, nisam želio crvene deve umjesto riječi Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Znači, draža mi je ta njegova izjava nego da su mi dodijelili to blago. Ovo je prenio Yunus u drugom rivajetu. Istinu je rekao Boži poslanik sallallahu alejhi ve sellem. I evo, poučan hadis, mogli bi dosta nekih ibreta izvući iz njega. Ali evo, na početku insan ne može da se ne zapita u kojoj bi mi skupini bili. Evo da smo tu sad za vrijeme poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, da li bi bili među onima kojima je Allah dželešanuhu dao bogatstvo u njihova srca, pa poslanik alejhi selam i nema potrebu da im daje imetak, ili bi bili od onih koji žele da imaju ta ipak imetak, to materijalno bogatstvo u svojim rukama. Ono što je zanimljivo za nas i što možemo postaviti sebi pitanje je kako bi mogli možda odgovoriti u kojoj bi skupini bili. Koja je to cifra za koju bi se mi prodali? Odnosno, kako mi reagujemo kad se od nas traži da nešto damo? Da se odreknemo nekog resursa? Ne mora to biti samo novac. Može to biti vrijeme naše. Može to biti fizička snaga. Kako mi reagujemo? Koja je naša reakcija? Obično kad se od nas traži neka mala količina toga, ako treba možda platiti kafu, ako treba dati u dijelca, daku marka, 2, 5, 10, kako ko, svojim mogućnostima, nije nam to problem. Međutim, subhanallah, Allah dželešanuhu nekad insanu otvori ovaj svijet, poveća mu imetak, dođe u kategoriju koja treba dati zekat, poveća mu se njegov mal i sad treba Boga mi odvojiti pozamašnu cifru. I onda on krene da se
propituje, pa da li to baš tako, ima li neka možda zaobilaznica, ima li neka možda, da kažemo, rupa u zakonu, kako? I to je veoma bitno da mi vidimo kakvi smo mi u pogledu toga. Da li smo mi teške ruke, imamo li taj, što kaže ulema, nije problem da imamo dunjaluk, nije problem da smo imućni, ali je samo bitno da taj imetak, da taj dunjaluk bude u našim rukama, a da ne bude u našem srcu. I kad bi sebe zapitali, šta nas to možda spriječava da nekad damo neki imetak, da udjelimo? Studenti, srednjoškolci, šta je to što te spriječava da ti nekad svom prijatelju ahbabu objasniš neku stvar možda po nekoliko puta? Vidiš slabiju on konta, šta te to spriječava da ti njemu pojasniš to? Ljudi koji radi na poslu da svom kolegi koji vidiš da se ne snalazi najbolje, šta te to spriječava da ti njemu to pokažeš, da mu objasniš kako se to radi možda po 10. put? Jer čovjek ne može da shvati. Mislim da je jedan od glavnih razloga koji nas dovodi u tu situaciju to što zaboravljamo istinu vjere, a to je la havle wa la kuvvete illa billahil alijil azim. Jedan lijep zikr. Nema snage niti moći osim od Allaha, osim uz Allaha dželešanu. Insan dolazi od glagola arapskom zaboravan, zaboravljati. Usto slabašan, vehulikal insanu daifa, čovjek stvoren slabašnim. I on sebe tako hud, tako slabašan, umisli da je to što on ima, on sam zarađuje. Allah mu otvorio ovaj svijet, Allah mu prostro dunjalu, ali on konta da to je zato što je on dovoljno truda uložio. Allah dželešanu mu podari mudrost, podari mu pronicljivost, podari mu razumijevanje, ali on konta to je zato što je on odabran, to je zato što je uložio određeni trud na tom putu. I molim vas, evo ovdje bi volio dvije možda onako opasne zamke u koje upadamo kad zaboravimo na la havle vela kuvete illa billahi la ilazi. Prva od njih u koju svi mi možemo upasti. Pogotovo evo, hvala Allahu dželešanu koji se borimo, koji praktikujemo da budemo što bolji muslimani, koji gledamo da izvršamo što više naredbi, da sklonimo što više zabrana. To je kad vidimo da naša posebno voljena osoba, a naravno i druge osobe, braća, sestre, kolege, komšije, rođaci, rodice, vidimo da rade neke stvari koje ne bi trebali da radi. Može to biti grijeh, može to biti da ne radi ono što bi trebalo raditi. Insan, ukoliko zaboravi na la havle vela kuvete, illa billahi la li lazim, on kreće tu osobu da kritikuje. Zašto? Zato što on kreće od pretpostavke da on tako radi, zato što on to na neki način to zaslužio i očekuje od tebe, očekuje druge osobe da i ona to radi. Osoba koja je svjesna s druge strane, la havle vela kuvvete illa billahi la ilaha, zna da to što on ima je dar od Allaha dželešanu. To što ona ima je dar od Allaha dželešanu. I onda on svjestan, ona je svjesna da tu gdje je sad ta njena voljena osoba, ta druga osoba, da smo mi mogli biti. Osoba koja je toga svjesna, onda ta osoba ne može da kritikuje. Onda jedino što nam ostaje je da priđemo toj osobi onako kako bi mi volili da nama priđe neko. Kad radimo neki grije, kako bi mi volili da neko priđe. Ili da nekada radimo na što bi trebalo. La havle vela kuvete, illa bila. Druga stvar, koju posebno Allah dželešanhu na neki način da ovo iskušenje ljudima kojima je prostro dunjalu, da tako kažem, znači koji imaju više materijalnog, a to je odnos prema ljudima kojima treba. Insan kad smatra da ima taj metak, tu platu, taj kapital, zato što je on dovoljno truda uložio, zaboravljajući, on je svjestan da ima mnogo drugih ljudi koji ulažu više truda, više napora, pametniji su, ali Allah dželešanu to ne daje u toj mjeri. On kad to tako shvati, ili ona, onda sebi daju za pravo da taj kapital, da taj resurse troše onako kako oni hoće. Pa često to bude 99% da zadovoljim svoje strasti, svoje potrebe, a 1% ako već moram da ću nekome pomoć u umet, pomoć u druge muslimane. Insan, osoba koja zaboravi na la havle vela kuvete, često potpadne pod domen onog ajeta i sure Jasin kaže: وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ أَنْفِقُوا مِمَّا رَزَقَكُمُ اللَّهُ قَالَ لَذِينَ كَفَرُوا لِلَذِينَ آمَنُوا أَنُطْعِمُوا لِمَنْ يَشَاءُ اللَّهُ أَطْعَمَهُ. Kaže, kad im se kaže udjeljujte od onog što vam je Allah dao, kaže, onda nevjernici odgovaraju vjernicima. Kaže, pa zar mi da hranimo one koje Allah dželešanu da ih mogu nahraniti? Vidimo da je to odgovora koga? Nevjernika.
Allah Dželešanu takve ljude klasificira u ovom ajetu kao nevjernike. Usto, osobe koje zaborave na la havle vela kuvvete, illa billahi la lilazi, na svoj imetak gledaju kao na vlastito pravo koje oni mogu da raspolažu kako god žele. Zaboravljaju da Allah Dželešanu taj imetak, tu blagodat koju im je dao, ne samo znači imetak, zdrav si, možeš pomoći nekog fizički, pametan si, možeš nekom objasniti neku stvar. Osobe koje zaborave na la havle vela kuvvete, illa billah, šta se njima desi? Oni zaborave da ta blagodat može biti njima blagodat ili iskušenje s druge strane. Zaborave da je samo naše ono što damo. Šta još zaboravimo? Zaboravimo onaj opis tamo iz sure Kehf. El malu vel benune zinetul hajati dunja. Kaže, imetak vaš i vaša potomstvo, vaša djeca. Ukras, ali čega? Ovog svijeta. Vesa vel bakijatu salihatu hajrune inda rabike thevaben va hajrune mela. Ali kaže ona, dobra djela, dobročinstvo, kaže, to je ono za što možemo imati nagradu, za što ćemo imati nagradu i ono u što se možemo pouzati, ono u što ima, možemo izgraditi određenu nadu da, će, da imamo nekog hajra uz Božiju pomoć. Naravno, ovim ne želim da promovišem određeni determinizam, da ljudi kažu pa ne moramo se mi truditi, da nema Allaha Dželešanuhu snage i moći, da će Allah Dželešanuhu i nama. Svakako da to bi bila pogrešna interpretacija ovoga. Od nas, kaže, glavni zahtjev koji nam nalaže Kur'an je da uložimo napor. S druge strane, brojni hadisi. Gornja ruka bolja od donje. Jak vjernik draži Allahu od slabog vjernika i tako dalje. Znači, nalaže se od nas da budemo proaktivni, da radimo, da doprinosimo. I ono što je posebno bitno, volio bih da imamo to na umu. Ako nas je Allah Dželešanuhu počastio da imamo blagodat, bilo koja blagodat, i u prilici smo da tu blagodat širimo, da tu blagodat udjeljujemo. Sad smo rekli, razne su blagodate. Shvatimo da ta osoba koja traži od nas tu blagodat, nama je to prilika da zaradimo dobro djelo. S druge strane, ta osoba, ona će odgovarati za to. Je li to zato što tebi sad treba financijska pomoć, razlog koji je doveo do toga, zato što si bio lijen, bila si lijena i onda te Allah Dželešanuhu doveo u stanje nemoći. Pa ti sad su potrebi za pomoć od drugih. Ili su stvarno bili neki opravdani razlozi koji su insana doveli u to stanje. Ovdje bi volio da na neki način završim ovo poglavlje sa hadisom Božijeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kaže, primjer vjernika u njihovoj međusobnoj ljubavi i samilosti je kao primjer jednog tijela. Kad se jedan dio tijela razboli i ostali dijelovi tijela trpe od nesanice i groznice. Pa evo, znači, možemo mi sebe vidjeti kakvi smo mi u tom testu. Je li naša glavna uloga na ovom svijetu s tim našim kapitalom, s tim našim resursima da svoje strasti zadovoljimo? Kažu, ulema, problem sa strastima. Nije problem zadovoljiti strast, ali imaju dva problema koja ćeš sresti. Prvi problem. Strast nikad ne možeš zadovoljiti. Koliko god ti pokušao. Hoćeš auto, kupiš auto, već gledaš neko skuplje. Hoćeš mobitel, već gledaš skuplje, nisi ni kupio onaj kako treba. Nikad ne možemo zadovoljiti strast. Allah, strast od nas, nefs od nas traži, ego naš, naša duša, da zadovoljimo strast, pa sljedeću, a već gubimo polako onaj osjećaj da uživamo ovim stvarima koje smo do sad nabavili, koje smo našoj duši privuštali. Pa ima tamo ajet, oni koji su, kaže, strast svoj za sva božanstva uzeli. Njima je to najvažnije u životu. I druga stvar, onako veoma, koja čovjeka demorališe, pogotovo ljude koji se predaju svojim strastima, da zadovoljiti strast nije izvor sreće, nego kratkotrajne radosti. Čovjek kupi sebi te sve stvari i bude radostan, bude to kratkotrajno. I već nismo ni preselili, nismo ni umrli, već smo mi prestali biti sretni zbog toga što smo mi nabavili, zbog te neke strasti koje smo zadovoljili. Ne mora biti sve nabaviti. Može čovjek da se preda strastima, da radi neke stvari koje su zabranjene, da ne radi nešto što je... Znači, nismo ni umrli, već smo izgubili neku tu slast. I naravno, čovjek može da ima i dobro auto, čovjek može i da jede, i da se ženi i sve. Samo je bitno da to radi u ime Allaha i da bude svjestan da to što on ima je od Allaha Dželešanu. Da u ime Allaha radimo i da bude svjestan da je to od Allaha Dželešanu. Ako možeš, prije nego što kupuješ auto, proučiti Bismillahirrahmanirrahim, kupi ga. Ako znaš da je to samo zato da bi ti zadovoljio svoje strasti, samo svoje neke prohtjeve, iako to nije potrebno, imaš dovoljno dobro auto, možda je bolje da zaobiđemo to.
Ovdje bih volio da još nešto objasnim u pogledu ovoga. Ne znam koliko sam već vremena. Da ne, neće da to bude previše dugo. Koliko? 27 minuta. Ajde, Allah zna možda hajrovom da spomenemo. Kad je insan svjestan da resursi dolaze od Allaha Dželešanuhu, da resursi dolaze od Boga, kad je čovjek svjestan la havle ve la kuvvete illa billahi la ilaha on je onda svjestan da on na ovom svijetu ne može reći meni je lijepo, šta mene boli briga kako je drugima. Nek se svak bori za sebe. Ona to ne mogu reći. Jedan vjernik, jedan musliman zna da on društveno biće. Zna da je dio nečeg što se zove poslanikom sallallahu alejhi ve sellem umetu. I kad je insan toga svjestan, i kad pogledamo ovaj hadis koji smo pročitali, da li smo od onih koji imaju bogatstvo u svojim srcima, u svojoj duši, pa ti nije potrebno ovo bogatstvo, ne težiš za ovim, hoćeš da ga imaš u ruci, ali ne treba ono u srcu. Ili smo od onih koji žele to bogatstvo materijalno da uđe im u njihova srca. Zapravo da se zapitamo sve te aktivnosti koje smo do sad radili, za umet, za druge ljude, jesmo li ih naplatili? Jesmo li sve što smo do sad radili naplatili na neki način? Jesmo li od onih koji kažu, kod nas se to možda Bošnjaka ovako kaže, ja ne radim za sevape, ja radim za ćevape. Jesmo li od njih? Nije problem biti to nekad. Ali je problem ako smo samo tu. Insan treba da teži određenoj stvari koja se zove hizmet, određenoj stvari koja se zove da radimo nešto isključivo ime Allaha Dželešanuhu. Šta ćemo, draga braćo, cijenjene sestre? Sutra dolazimo poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Vidimo kakvom je stanju umet. Ugnjetavan, ponižen, potlačen. Lakše je ubiti muslimana nego životinju. Prije ćeš ugovarati ako ubije životinju nego muslimana. Takvo je stanje umeta. I dolazimo mi poslaniku alejhi ve sellem i poslanik alejhi ve sellem nam kaže: "Šta si ti, o Muaz, o ti Hasan, o ti Ahmede, učinio i kako si ti na neki način imao onu nesanicu koju kaže poslanik alejhi ve sellem i temperaturu zato što je umet bio u takvom stanju? I što ti nešto uradio da se identificiraš tim umetom? Šta si uradio da se to stanje promijeni na bolje? Imamo li mi tu neku aktivnost?" To je ona zadaća od prošle halke hadisa kad smo ovdje držali, pa smo spomenuli to. Ne mora to biti samo da mi financijski pomažemo ljude. To, ako se osmijehneš bratu, alhamdulillah, i to je hajr. Ako ne možeš, ni to možeš li bar na večer kad kreneš spava da zamoliš Allaha Dželešanuhu da promijeni stanje umeta na bolje. Ako ne možeš ni to, možeš li onda bar, kako se to kaže, oni koji vjeruju Allah, sudnji dan, neka govore dobro ili neka šute. Možeš li bar da samo širiš pozitivnu energiju? Da samo pozitivnu priču pričaš? Jer evo, ovo je zaključak ove druge ideje. Jasno nam je kakvo je stanje oko nas. Ne samo umet, u našoj državi. Međutim, priča o tim negativnostima i konstatacija kako je kod nas takvo stanje, bojim se da ništa neće promijeniti na bolje. Samo širim opet tu negativnu priču i zaboravljam na ovaj postulat vjere, reci dobro ili šuti. I onda, kad posmatramo, na primjer, evo roditelje. Šalju svoju djecu u srednju školu, šalju svoju djecu na fakultet. I onda dok spremaju doručak, toj svojoj djeci pričaju kako već, kakvo je stanje u državi, kako se zove, ne možeš se zaposliti bez štele, kako je potrebno platiti neke ispite, kako su profesori korumpirani. I problem je što to dijete sutra, čim naiđe na prvu prepreku prilikom svog učenja, reće sebi, pa ne može se ovo, ja moram ići babu zvat za ruku, teglet, i da ga na neki način dovedem da im plati ove ispite. Šta mi moramo? Mi moramo na neki način da taj mrak, da tu tminu koja je oko nas, rastjeramo. Kaže da je prirodno stanje stvari u svemiru mrak. I zato je na nama svima da palimo svjetlo. Da palimo ako ništa svijeću. U nama, u našoj porodici. A kažu da je reflektor, ne svijeća, reflektor obrazovanja. Zato posebno je to aktualno sad za nas ovdje, omladin, obrazovanje. Ali šta je zanimljivo s tim obrazovanjem? Da to ne poznaje penziju. To mi je toliko žalosno kad vidim ljude koji su došli u penziju. Naše starije, naše zrelije ljude. Majke i očeve. I onda umjesto da nastave s edukacijom, da nastave se edukovati, obrazovati, oni se predaju filmovima, predaju se serijama, predaju se besposličarenju. Pa to budu kafe na kojima se ogovara. Kafe na kojima se samo besposlice priča. To je ono što smo pričali prošle halki. Allah ti na neki način suzio dotok dobrih dijela. Nisi više u stanju, ni financijski, ni fizički. Umjesto da ti malo zavrneš
činjenje loših ti povećaš to, ti to odvrneš. Pa obratimo pažnju na to. Znači, prva stvar je bila umro, a nije ni živio. I ako nas Allah Dželešanu počastuje da živimo, budimo svjesni da je to samo da Allah Dželešanu. La havle vela kuvete ila bila hila li ilazi. I treća tema, gledajte da budem što koncizniji kod nje, treća ideja veoma bitna. Nalazimo se u poglavlju knjiga o džumi. I bilo bi mi žao da izađemo iz ove knjige, a da nismo ovo spomenuli. Kaže Boži poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Slijedit ćete običaje naroda prije vas, pedalj po pedalj, lakat po lakat, sve dotle, dokad bi oni ušli u gušterovu rupu i vi biste za njima." Jesu li to Židovi, kršćani? Upitali smo, a ko drugi odgovori Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. I mi sad kad analiziramo silne datume, ne može čovjek više ni popamtiti koji su sve bitni datumi u njegovom životu. Ali posebno, evo, na početku ove nove godine, Božić. I kad pogledamo naše mlade, posebno mlade generacije, mada ni odrasli nisu onaj imuni na tu pojavu, dođu u stanje da se zapitaju, pa je li moguće, to je da izgovore jednostavno, ah, kako je lijepo tamo, pa oni ukrašavaju neko drveće, pa ulice ukrašene, pa paketići, pa jedan mraz, pa toliko neka idilična situacija, pa filmovi, pa serije. Jednostavno, sve te usmjerava u tom smjeru da je to samo nešto da kaže, ah, je li moguće da mi muslimani nemamo alternativu za to? Odnosno, mi tvrdimo da je islam prava vjera, da je islam pravi put. Je li moguće da mi muslimani nemamo nešto bolje od toga? Ili smo ipak falerični po tom pitanju? Malo smo zaostali možda. Naravno da imamo. I to ne jedan praznik, dva praznika. I to koji ne traju samo dva dana, nego traju sedam dana. Ali šta je problem? Problem je svima nama, pojedinačno i u zajednici. Zato što smo te dane sveli na obične dane. A to su dva bajrama. Koliko su bajrami posebni, mogli bi pričati čitavu halku hadisa. Samo jedna stvar. Posebno bitna. Rođendan. Nove godine. Godišnjice ovog, godišnjice onog. Obilježavanje ovog, onog. Silni datum. Pogubimo se u njima. Ali jedna stvar je bitna koja razlikuje njih i bajram. Koja je to? Što su dva bajrama, što su bajrami, kod Allaha Dželešanu posebni. A ovo nije. Ovo može biti posebno u našim životima. Je li to dobro ili nije dobro? Tema za sebe tražite na internetu. Vidite šta mislite. Uzmite mišljenje koje vam odgovara. Ali ono što je činjenica, bajrami posebni kod Allaha Dželešanu, ovo nije. Allah Dželešanu nam dao dva bajrama da nam budu dva praznika u toku godine, dva posebna događaja. Šta smo mi sveli? Na šta smo sveli bajram? Svako od nas, evo nek se zapita. I nek to ponesemo noćas. Sveli smo na to da čestitamo jedni drugima bajram, ako čestitamo nekom naljepnicom na Viberu ili pošaljemo poruku na kojoj piše bajram šerifu Barkolsu. Ne možemo više ni nazvati jedni drugi, a kamol da odemo u goste jedni drugima. A zašto ne možemo otići u goste jedni drugima? Zato što se pravi prijatelj poznaje u radosti. Bajram su dani radosti. Ne možeš prijatelja pravog ćeš prepoznat kad si sretan, kad imaš radosnu vijest da podijeliš s njim. Kad je neka tužna vijest, kad je neki tužan događaj, kad neko preseli, lako će se rodbina okupiti. Ali u sreći se, pa pozoveš nekog na vjenčanje da dođete. Ne može on trpiti tvoju sreću. U sreći se poznaju prijatelji. U sreći se poznaje, znači to, te prave vrijednosti. I našta smo sveli bajram. I ako Bog da, nadam se da će i ovi, da ću možda i ja imati priliku da pričam o bajramu kad dođe vrijeme bajrama, kad se približi, a i drugi ove govornici daje, i profesori, i hafizi. Ali koji je bajram u toku jedne sedmice? Muslimani su dobili da imaju bajram sedmično. Šuma, petak. Naravno, petak. Kaže, petak je dan kad sve životinje, sva živa bića u slušku će nastupiti sudnji dan izdav ljudi. Ljudima je sve jedno. Nama je sve jedno, znamo da neće. Kako znamo, ne znamo kako. Petak dan kad je muslimanima učinjeno da je to za njih bajram. I razni načini su kako mi možemo petak i moramo petak da učinimo posebnim našim životima. Allah Dželešanu ga je učinio posebnim za nas. Mi znamo da Jevreji i kršćani imaju jedan dan u toku sedmice kad oni posebno posvećuju odnosu spram njihovog Boga, odnosu spram njih i njihove porodice, dan koji ostavljaju za sebe. Subota, nedjelja. Muslimani imaju petak.
Jesmo li mi išta u našem životu učinili da taj petak učinimo posebnim? Allah nam ga dao kao posebnog. Od suneta vjerovjesnika, sallallahu alejhi ve sellem, je da taj dan učinimo posebnim. Smo zaboravili na taj sunet. Možemo raditi da učinimo posebnim sljedeći sunet. Pa pogotovo muškarci krenu na džumu da se okupaju, da krenu na vrijeme. I muškarci, i djevojke, i žene da uče suru Kehf. Tog dana da udjeljujemo sadaku, da učimo dovu posebno, kaže, posle ikindije. Da se lijepo obučemo tog dana. Ali evo, Hafiz nam je učio. Udu ila se bili rabbike bila hikmeti vol mevo ivat il hasene. Kaže, pozivaj na put gospodara svoga mudro i lijepim savjetom. Lijepim savjetom i mudro. Nemojmo, ovo budi u nama, tu kreativnost. Kako će tvoja žena, kako će tvoja supruga, tvoj muž, tvoje dijete, tvoji roditelji, tvoj kolega na poslu, kako će oni znati da je petak poseban? Šta možemo učiniti? Možemo li možda neke kolače tog dana podijeliti? Možemo li sebi reći, danas neću nikog da kritikujem? Danas hoću sa svojom suprugom i sa svojom porodicom. Petak će mi biti centralni dan u sedmici kad ćemo mi otići negdje izaći. Ako ne možemo priuštiti sebi to, petkom hoću da najbolja hrana u kući bude. Da miris na kuća mi bude. Petkom hoću da bude sve čisto. Razni su načini. I razmišljajmo o ovome. Posebno, i ovim završavam, u pogledu naše omladine, u pogledu naših najmlađih. Moramo njima učiniti petak posebnim. Da oni kad se sjete petka znaju da petkom dobijaju najbolje nagradu u sedmici. Lijepo je da mi nagradimo svog supružnika, svoje dijete za uspjeh u školi. Ali glavne nagrade im dajmo za Bajram. Bajram mora im biti poseban. Ne Nova godina, ne Djeda Mraz. Ne to što su prošli peticu u školi. Što su primljeni na fakultet. Sve je to super. Ali Bajram, odnosno džuma, odnosno petak. Umro, a nije živio. La havle ve la kuvete illa billahi la lila zim. I blago se onome ko u svom životu učini posebnim ono što je kod Allaha posebno. Ako mi budemo uzrok da to dijete sutra voli petak, voli džumu zbog nas, kaže poslanik alejhi selam na dan bitke na Hajberu Alija, da nekog Allah dželešanhu tvojim sebebom uputi na pravi put. Bolje ti od krda crvenih deva. Allah dželešanhu molimo da budemo od onih kojima je posebno ono što kod Allah dželešanhu posebno. Allahu molimo te, olakšaj nam činjenje dijela koja vode tvojoj blizini. Molimo te, Bože, počasti nas dijelima koja će svjedočiti da smo bili muslimani, a uzmi nas sebi kao pravi vjernike. Počasti nas da ovo vrijeme koje smo proveli slušajući halku bude vrijeme koje, u kojima je se naše stanje popravilo. A počasti nas da kad završi ova halka, bude vrijeme kad ćemo stanje oko nas mijenjati na bolje. Uzvišeni gospodaru, počasti nas da u našim životima bude posebno ono što je kod tebe posebno. Allahume barik lana fi Rajab wa Šaban, obeligna Ramadan. Allahu moj, blagoslovi nam Rajab i Šaban i omogući nam da dočekamo Ramazan. Amin. Wa ahiru davanan, alhamdulillahi rabbil alamin, al-Fatiha.